Poštovani gledalci, dobroveče. Počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu, prvo ovo nedeljno izdanje. U večerašnjoj emisiji čućete kada se očekuje da bude sanirano klizište na putu ka Toplom Dolu. Bivši prvomajci, sada penzioneri, imaju problem zato što su oni 2013. godine prihvatili socijalni program, prekinuli radni odnos iako su imali nekoliko godina do penzije i sada su im penzije umanjene izmenama zakona i zaključkom vlade Srbije. Isti problem ima još 10.000 penzionera u Srbiji. O njihovim mehanizmima borbe za isplatu pune penzije govorit ćemo u večerašnjoj emisiji. Govorit ćemo i o radu JobInfo centra, projektu Znanjem do posla. Čućete kako bi trebalo da izgleda dobar CV i koje obuke oni organizuju. Gost našeg programa je Marko Cenić iz JobInfo centra. Vidjet ćete i sportske izveštaje. Radnički je poražen u poslednjoj utakmici. Fudbalski klub Tanasko Rajić je prvak jesenjeg dela prvenstva zone Istok. Korona cirkuliše u populaciji, ima zaraženih u javnim preduzećima, ustanovama, a registrovano je prisustvo virusa i u dva sportska kluba. Govorit ćemo i o tome, čućete i poslednje izveštaje o epidemiološkom stanju. Ostanite sa nama, Vesti dana na početku. Vlada Srbije donela nove mere s ciljem sprečavanja širenja koronavirusa. Problem umanjenih penzija radnika 1. maja pred vladom Srbije. Pozitivnih na COVID-19 i među pirotskim sportistima. 1, 2, 3, Indesit My Time i mi, Tehnomedija. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. 1, 2, 3, Indesit My Time i mi, Tehnomedija. Počinjemo poslednjim podacima iz Zavoda za javno zdravlje i poslednjim podacima Ministarstva zdravlja o broju novozaraženih koronavirusom. Od 16 uzoraka poslatih u subotu na PCR analizu 10 je pozitivno, dok je antigenskim testovima potvrđeno još 28 obolelih od koronavirusa. 17 iz Pirota, 8 iz Dimitrovgrada, 9 iz Bele Palanke i 5 iz Babušnice, saopštene iz Zavoda za javno zdravlje. Danas je poslato 76 uzoraka na PCR test u laboratoriju Vatreno oko u Nišu. Procenjuje se da je broj zaraženih 7 do 10 puta veći od broja laboratorijski potvrđenih. Na grudnom odeljenju opšte bolnice Pirot leči se 8 pacijenata sa pneumonijom, a u klinički centar Niš smešteno je 10 osoba sa područja našeg okruga, od kojih su troje na intenzivnoj nezi. U kućnoj ili bolničkoj izolaciji trenutno su 763 osobe. Danas je naložena mera kućne izolacije za 92 osobe, a ukinuta za 62. Povećava se broj pregleda u COVID ambulantama. U Domu zdravlja Pirot juče je obavljeno 167 pregleda. Epidemiološka situacija u Dimitrovgradu i Beloj Palanci procenjuje se kao vanredna, u Pirotu kao nepovoljna sa tendencijom prelaska u vanrednu, dok se na području opštine Babušnica procenjuje kao nesigurna sa tendencijom prelaska u nepovoljnu. Intenzitet virusa je veoma visok, a u naredne dve nedelje očekuje se porast broja obolelih, navodi se u saopštenju Zavoda za javno zdravlje. To su poslednji podaci koji smo dobili iz Zavoda za javno zdravlje Pirot. U Srbiji je prema podacima Ministarstva zdravlja tokom poslednja 24 sata od posledica koronavirusa preminulo 38 osoba, a registrovano je još 5067 novoobolelih. Testirana je 15061 osoba. Na respiratorima je 216 pacijenata, dok je na bolničkom lečenju 6329 osoba. Kako bi se sprečilo širenje virusa, vlada Srbije usvojila je nove mere. Ove mere stupaju na snagu od sutra. Skraćeno je radno vreme restoranima, kafićima, barovima, klubovima, kladionicama i tržnim centrima do 18 sati. Obavezno je nošenje maske u zatvorenom prostoru, kao i na otvorenom, gde se ne može da izbjegne kontakt sa drugim ljudima. Na snazi je zabrana svih javnih okupljanja više od 5 osoba u zatvorenom i na otvorenom prostoru. Od ove mere izuzete su škole, radne organizacije, prodavnice i slični objekti za koje važi ograničenje
smanjenje broja prisutnih u svakom trenutku u odnosu na kvadraturu objekta. Još jedna odluka je da se omogući rad od kuće za sve zaposlene gdje to radni proces dopušta. Sprovodit će se stroga kontrola obaveze nošenja zaštitnih maski u vozilima javnog prevoza uz ograničenje maksimalnog broja putnika u vozilu na polovinu deklarisanog kapaciteta vozila. Među merama su i pooštrena kontrola poštovanja naložene kućne izolacije, kućnog karantina, odnosno samoizolacije, kao i ostalih protivepidemioloških mera koje su na snazi. Navedene mere oročene su na period od 10 dana, a potom će se ponovo razmatrati njihov efekat i eventualno usvajanje novih. Promijenjen je protokol prijema pacijenta sa sumnjom na virus korona u opštu bolnicu Pirot odlukom gradskog štaba za vanredne situacije. Znate da ponovo od subote radi ATD pri opštoj bolnici Pirot, a doneta je odluka da se svi pacijenti za koje se sumnja da su oboleli od COVID-19 iz dežurnih COVID ambulanti iz Pirota i ostalih opština okruga upućuju u ATD koji se nalazi pored prijemnog odjeljenja pri opštoj bolnici Pirot. Lekar iz COVID ambulante telefonski najavljuje pacijenta koji će biti primljen na dalje analize u ATD. Prema rečima doktora Gorana Petrovića, direktora opšte bolnice Pirot, po protokolu triježna sestra prosleđuje pacijenta na dalji prijem. Oni sa sumnjom na koronavirus idu u ATD, dok će prijemno odeljenje u bolnici zbrinjavati samo pacijente kod kojih ne postoji sumnja da su zaraženi virusom COVID-19. Sindikat medicinskih sestara i tehničara opšte bolnice Pirot daje bespovratnu pomoć članovima ovog sindikata koji su zaraženi virusom COVID-19 kao i porodicama preminulih od koronavirusa. Prema rečima Igora Stojanovića, predsjednika ovog sindikata u opšte bolnici Pirot, članu koji je pozitivan na koronavirus i na kućnom je lečenju, isplatit će 6.000 dinara. Obolelom od COVID-a koji je na bolničkom lečenju 16.000, a članovima porodice preminulog člana bit će isplaćeno 170.000 dinara. Sindikat isplaćuje nadoknade svim obolelim članovima od marta do 1. novembra. Stojanović dodaje da je u toku upravljanje spiskova zaraženih posle 1. novembra zbog povećanja broja zaraženih virusom korona. Sindikat medicinskih sestara i tehničara opšte bolnice Pirot ima oko 350 članova u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Klizište na putu ka Toplom dolu predstavlja veliki problem za meštane nekoliko staroplaninskih sela i sve turiste koji ovim putem idu ka Staroj planini. Gradskoj upravi predat je zahtev koji su potpisali predsjednici mesnih zajednica Topli Do, Zaskovci i Temska za rešavanje ovog problema. Da čujemo šta ovom problemu i rešenju, kaže gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Pa mi smo preko urgentnog održavanja raščistili probleme ka Toplom dolu. Taj put jeste zaista poprilično težak, pogotovo ta lokacija Mokra stena, koja čini mi se nema rešenja jer je čitava stena u zaleđu puta. A što se tiče klizišta koje se pojavilo pre godinu dve dana, napravili smo projektnu dokumentaciju, dobili građevinsku dozvolu, iznos radova je negde oko 25 miliona dinara. Ja mislim da ćemo to u narednoj godini početkom građevinske sezone, upravo sada analiziramo budžet i prioritete da rešavamo, dakle ne mogu sa 100% sigurnošću to da obećam, ali sam gotovo siguran da ćemo odvojiti novac da rešimo to klizište. Glavna ulica u selu Krupac bit će sutra asfaltirana, zato će biti obustavljen saobraćaj od 9 do 16 sati na ovom delu puta. Radove će obići gradonačelnik Pirota sa saradnicima. Nekadašnji radnici 1. maja, danas penzioneri, poslednju penziju primili su umanjenu za nekoliko hiljada dinara. Pre toga dobili su obaveštenje da je manje novca na penzionom čeku posledica zaključka vlade Srbije od 1. oktobra ove godine. Borbu za ponovnu isplatu pune penzije nastavljaju. Kada je 2013. godine oko 120 radnika kojima je trebalo manje od 5 godina do penzionisanja kao tehnološki višak prihvatilo da kroz socijalni program prekine radni odnos u industriji odeće 1. maj, obećano im je da im penzije neće biti umanjene i da neće biti obuhvaćeni novim zakonom o penzijskom i invalidskom osiguranju koji je tada bio u pripremi. U međuvremenu su stekli uslov za odlazak u penziju. Nedavno su dobili obaveštenja o umanjenju penzionog čeka u proseku između 2,5 i 7.000. Zoranu Ceniću penzija je manja za oko 3.000 dinara. Ja sam otišao u penziju 1. februara 2018. i tada sam dobio rešenje za prevremenu starosnu penziju i
posle sam dobio obaveštenje, uz njega sam dobio obaveštenje da neću imati umanjenje koje je isplaćivano sada sve do 1. oktobra. Sad sa pre 1. oktobra dobili smo obaveštenje da nam se umanjuje penzija za taj procenat koji nam fali do godine starosti. A penzionisali su se kada su stekli prvi od dva moguća uslova, godine radnog staža ili godine starosti. Ja mislim, nisam baš siguran, ali ovi koji su jurili uslov, znači za godine starosti, da njima nije umanjena penzija. Da je samo umanjena penzija ovi koji su dobili penziju na osnovu ispunjenja uslova sa 40 godina staža za muškarca, odnosno 35 godina, ali je bilo za žene, ne znam, nisam baš siguran tačno. Zbog umanjenja penzija obratili su se Pirotskom savezu samostalnih sindikata Srbije. Inicijativu je gradski prosledio savezu na državnom nivou, koji je problem prosledio i predsednici vlade Srbije. Problem je bio i na dnevnom redu lokalnog socijalno-ekonomskog saveta i prosleđen je Republičkom savetu. Ljubis Orbović, predsednik Saveza sindikata Srbije, je na kolegijumu socijalno-ekonomskog saveta u četvrtak 19. novembra pred ministarkom Darijom Kisić-Tepavčević iznad cijel problem. Ona je prihvatila između ostalo one tri inicijative koje su oni dali, ovo je najvažnije za nas, da će se o tome raspravljati odmah na sednici vlade koja je bila predviđena za 19. novembar u popodnevnim satima. Međutim, nemam informaciju da li je o tome raspravljeno na sednici vlade, jer znate šta se sve izdešavalo, preminuo je patrijarh, COVID-19 uzima maha. Odluku vlade čekaju i u sindikatu, ali i penzioneri. Da se razlika u penziji isplaćuje od 2016. godine, bio je rezultat inicijative Udruženja penzionera Opcija 5 iz Kragujevca. Oni su se ponovo angažovali i problem predočili ministarki za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Dariji Kisić-Tepavčević 10. novembra i da očekuju ponovni poziv odmah tu početkom decembra da se i dalje razgovara i pregovara o tom problemu. Da se, kažem, radnicima opet vrate ta doplata do one starosne penzije. Na saradnju sa Udruženjem Opcija 5 i sindikata upućuju i pirotske penzionere, koji, kaže Cenić, od svoje borbe ne odustaju. I znači, onda ćemo da najverovatnije da se čujemo sa tim predstavnikom iz Kragujevca i sa predsednikom Saveza sindikata grada i, mislim, okruga Pirota, razgovarat ćemo, već počinjemo da prikupljamo podatke, imena koji su ljudi otišli po toj opciji, koji su oštećeni. Tako da nećemo odustati od toga. Na osnovu zaključka vlade od 1. oktobra ove godine, manji iznos na penzionom čeku sada ima 10.000 penzionera u Srbiji. Job Info Centar realizuje redovne aktivnosti na projektu Znanjem do posla, o tome i o novom modelu karijernog savjetovanja i vođenja koji su razvili i novim obukama na radnom mestu. Za našu televiziju govorio je Marko Cenić iz Job Info Centra, sa njim je razgovarala moja koleginica Vanja Mijakov. Ja sam trenutno sa kolegom Danielom Kopom u Job Info Centru. Moj sagovornik ovog jutra, Marko Cenić, pričamo o nastavku realizacije projekta Znanjem do posla i o karijernom savjetovanju i vođenju. Marko, dobro jutro i hvala vam što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro i dobrodošli u Job Info Centar. Kao što znate, Job Info Centar jeste spona između mladih i poslodavaca. Mi se trudimo da mladima pomažemo u njihovom edukativnom putu kao i u pronalasku posla. I ove godine nastavljamo projekat i sa mladima realizujemo karijerno savjetovanje i vođenje. Od ove godine, u saradnji sa Centrom za razvoj kulture u Nišu, organizovali smo webinar gde smo studentima ponudili mogućnost da sa nama razgovaraju o tome kako se kreira CV i motivacijono pismo. Moram da priznam da je odziv bio odličan, da smo dobili odlične ocene na evaluaciji i da smo uspjeli bar malo da pomognemo nekima koji žele da napišu CV i motivacijono pismo, te na taj način izađu na tržište rada. Šta je ono što najčešće pitaju kada je konkretno pisanje CV-a u pitanju? Znamo da ste vi do sada i ranijih godina pomagali svima koji su potražili, da kažemo, vašu vrstu pomoći, konkretno što se tiče pisanja CV-a.
Što se tiče mladih i neiskusnih, kao i onih koji su stari i nisu imali prilike da napišu svoj CV, u pitanje je kako ide u stvari, kakva je to struktura, forma, čemu služi u stvari CV i naravno kako da stavim svoje radno iskustvo, šta prvo, kako drugo, da li je obrazovanje bitno od osnovne škole i tako dalje. I praktična svakako pitanja kako da na najbolji mogući način prilagode svoj CV određenom poslu i određenom poslodavcu. Tako da im u tome pomažemo, edukujemo ih da svaki CV jeste personalan, odnosno individualan za svako radno mesto i za svakog poslodavca, te na taj način im pomažemo da se što bolje prikažu, jer kao što znamo, to je prvi kontakt sa poslodavcem koji će nam omogućiti dalje razgovor u realnom svetu ili online svakako. Vi ste radili sa studentima ekonomskog fakulteta. U suštini radili smo sa Niškim univerzitetom, dakle svi studenti u Nišu koji su i na Filozofskom fakultetu, pravnom, ekonomskom imali su prilike da se prijave te da učestvuju na ovom webinaru. Šta je glavni cilj, da kažemo, ovoga, da svakako dođu lakše do posla i da na pravilan način napišu CV? Šta time postižemo? Koliko je važno da mladi imaju dobar CV i šta je praksa do sada kod vas konkretno pokazala? Da li je taj dobar CV upravo put do uspešnog posla? Pre svega sam izlazak na tržište rada nije ni malo laka stvar. Nakon završetka škole ili fakulteta treba izaći na tržište rada, a neiskusni smo i onda želimo neke informacije i potvrde. U moru CV-eva ili 200, 300, 500 prijavljenih kandidata, vi uz pomoć tog CV-a treba da se istaknete, u stvari i da vas poslodavac prepozna, te na taj način izabere i pozove na razgovor. Ne treba imati CV koji je, da kažemo, generalizovan, koji je isti kao i svi ostali, uzeti copy-paste sa interneta, ne, jednostavno treba utrošiti malo vremena, treba istražiti to zanimanje tog poslodavca, napisati CV i na taj način se istaći, te biti pozvan na razgovor. Projekat Znanjem do posla podrazumeva i to karijerno vođenje, savjetovanje, ali i obuke na radnom mestu. Krenuli ste i sa tim, u 5 gradova u Srbiji se realizuje ovaj projekat. Da čujemo dokle se stiglo. Upravo tako, pored karijernog savjetovanja i vođenja, mi imamo i obuke na radnom mestu. Sa velikim zadovoljstvom moram da kažem i mogu da kažem da smo se proširili i na teritoriju grada Niša, da imamo zainteresovane kompanije iz raznih sektora. Recimo u Pirotu to je trgovina i prodaja, takođe mašinski sektor, tekstilni sektor i imamo već 2 odobrena projekta, to je za lične pratioce u saradnji sa organizacijom MNRL, kao i za asfaltere. U toku su da svakako prijave, pozivam mlade da dođu, da se prijave, uskoro radit ćemo SK analizu, to je opis posla, pravimo kurikulum i krećemo sa obukom. Što se tiče Babušnice, takođe tekstilna industrija je zastupljena, tu imamo CNC operatere u modelarstvu, to čekamo odobrenje, a što se tiče Niša, takođe tekstil, mašinska industrija, bravarstvo i tako dalje, tako da još jednom, pozivam sve mlade da dođu u Job Info Centar, Bogojavljinska broj 3 svakog radnog dana od 9 do 2, te da se prijave jer uskoro krećemo sa obukama. Šta je ono što najviše zanima ljude koji dođu ovde, to i jesu mladi ljudi, ima i onih starijih koji dolaze kod vas da se prosto raspitaju o svim mogućnostima, gde ćete sve pokušati, sa kojim sve poslodavcima da sarađujete u narednom periodu i da pokušate na neki način da mladim ljudima približite sam posao i same poslodavce? Kao što ste pomenuli, naša primarna grupa jesu mladi od 18 do 35 godina, ali svakako niko neće biti uskraćen pomoći ako dođe u naš centar i zatraži svakako pomoć ili pri pisanju CV-a ili pronalaženju posla. Mladima savjetujemo da dođu, da se prijave jer ćemo im na neki način otvoriti vrata u tržište rada. Dakle, to će biti njihov kontakt sa poslodavcem, imaće 2 ili 3 meseca da se obučavaju na tom radnom mestu i veliku šansu da ostanu da rade. 60% jeste zapošljivaš preko našeg projekta, preko 80 ljudi je prošao naš projekat, a sad izračunajte 60% jeste veliki, da kažemo, procenat ostanka na poslu. Tako da predlažem da dođu, savjetujem ih, neka probaju da vide kako to izgleda, jer ako nisu do sad radili, ovo će im olakšati da krenu od nule, da nauče nešto i da se i dalje usavršavaju i dođu do posla.
Sam projekat Znanjem do posla realizuje Udruženje građana osveženje, ZIP centar, Job Info centar kao deo koji je nastao prosto iz toga. Vi ste upućeni i na ostale institucije i organizacije, to je Nacionalna služba za zapošljavanje, to je Gradska uprava Pirot, sa kim sve sarađujete i na čemu se zasniva ta saradnja? U suštini, Job Info centar je nastao na projektu Znanjem do posla od konzorcijuma Udruženja osveženje i ZIP centra. Svakako sarađujemo i sa lokalnom samoupravom, sa nacionalnom službom. Na taj način pribavljamo nove kandidate, konsultujemo se sa njima koja su to radna mjesta, koja su to deficitarna zanimanja, gde je to najviše mladih koji žele i u kom smeru žele da se edukuju dalje, da pronalaze posao. Tako da moram da priznam da usko sarađujemo sa svim institucijama u gradu Pirotu, posebno sa osnovnim i srednjim školama, nacionalnom službom i tako dalje. Deficitarna zanimanja, da li ima u Pirotu i suficitarnih? Pa nažalost ne. Imamo deficitarnih zanimanja baš dosta. Tekstilna industrija, mašinstvo, ugostiteljstvo. U ovom sad periodu COVID-19 jako je teško doći do posla, sve te uslužne delatnosti, prodaja dosta je teško. Tako da, ajde da kažemo da je tekstilna industrija baš u deficitu. Hvala najlepše na ovom razgovoru i svakako pratimo i dalje nastavak realizacije projekta Znanjem do posla. Hvala i vama. Sledi sportski blok. Pozitivnih na koronavirus imaju dva pirotska sportska kluba. To je pokazalo poslednje testiranje na COVID-19 koje je prošle srede organizovao Košarkaški savez Srbije za klubove Košarkaške lige Srbije i prve i druge ženske lige. U Košarkaškom klubu Pirot od 18 testiranih pozitivan je samo jedan član uprave, tako da će naš klub u sredu odigrati utakmicu 9. kola protiv Slogi iz Kraljeva u Pirotu. U timu će biti i Martin Matović koji je negativan na koronavirus, a dve nedelje je bio u izolaciji. U ženskom košarkaškom klubu Gimnazijalac pozitivna su dva trenera, jedan član uprave i tri košarkašice, tako da su sve ostale igračice i članovi stručnog štaba i uprave kluba u izolaciji. Zbog toga su u naredne dve nedelje odložene sve utakmice i treninzi ovog kluba. Pirotski radnički poražen je u pretposlednjem kolu jesenjeg dela prvenstva Prve lige Srbije od ekipe Železničar iz Pančeva rezultatom 0-1. Evo izveštaj. Utakmica radnički Železničar Pančevo počela je minutom ćutanja da bi se odala počast pokojnom patrijarhu gospodinu Irineju. Nažalost, posle toga, sve do kraja, uglavnom muk na gradskom stadionu u Pirotu. Gosti su pobedili sa 1-0, a igru belih možemo da opišemo jednom rečju – nemoć. U prvom poluvremenu beli su uputili samo jedan udarac u okvir gola protivničkog tima. Pokušao je Petrović, Knežević dobro odbranio. Na drugoj strani greška Ožegovića, Kovačević je imao bolju priliku od penala, ali nije pogodio. U 26. minutu trenutak odluke. Odličan kontranapad gostujućeg tima, Petrov nije do kraja ispratio Zoricu, a on lagano asistenciju Jovkovića pretvorio u gol za pobedu. Na početku drugog poluvremena Kukolj je svojim ulaskom uneo malo živosti kod belih. Prvo je dobro šutirao u 50. minutu, ali golman Knežević opet brani. Dva minuta kasnije, dobar dribling Kukolja, posle centaršut umalo Marković nije savladao svog golmana. Najbolju priliku za radnički nije iskoristio Tolić u 70. minutu. Beli su do kraja utakmice napadali, ali bez pravih prilika pred protivničkim golom. Železničar je zasluženo pobedio sa 1-0, tako da su Pančevci kući otišli pevajući. Ono što sve što smo sad dogovorili, zvrši smo dobili skauting domaćina i ono što smo sad dogovorili, mi smo ispoštali. Bila je tu grešaka, ali ti ćemo greške u narodnom periodu pokušati da ispravim, ili jednostavno neke stvari nisu mogli da se uradi za 5 dana. U ovom prilikom zahvalio bi se domaćina, fair i korektno igri, poželim su sreću u ovom zadnjem kolu i nastavku prvenstva na proleće. Vama hvala, lagosto primite. Bili smo daleko od igre koja nas karakteriše, kako možemo da igramo. Uglavnom se igralo na sredini terena, mislim da je u polju bila izjednačena igra. Morali smo mnogo bolje u svakom smislu. Utakmica sa malo šansi, protivnik je jednu od tih malobrojnih šansi iskoristio. Mi smo također vrlo malo šansi stvorili i to ne iz onih akcija koje su nas krasile, tako da danas nismo uspeli da postignemo pogodak. Rezultat, još jednom kažem, razočaravajući za nas, međutim iz ove kože se ne može, moramo da dignemo glave, moramo da idemo napred i to je jedino što u ovom momentu mogu da kažem.
U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva Prve lige Srbije Radnički gostuju u Leskovcu gde se sastaje sa ekipom Dubočice. Fudbalski klub Tanasko Rajić iz Pirota sjajnu igru u ovoj polusezoni krunisao je osvajanjem titule jesenjeg prvaka Zone Istok. O njihovom uspehu, o košarci i rukometu govorimo u redovnoj rubrici Sportski vikend. U osmom kolu Košarkaške lige Srbije Košarkaški klub Pirot u Pančevu poražen od Tamiša 71-65. Najefikasniji u našem timu bio je Vladimir Đorđević sa 17 poena, Pantić imao 7 poena i 9 skokova. Kod domaćina najbolji i najefikasniji bio je Krstanović sa 17 poena. U narednom kolu u sredu od 18:30 Košarkaški klub Pirot igra u hali K sa ekipom Sloge iz Kraljeva. Rukometašice Pirota ostvarile su i petu pobedu u prvenstvu prve ligi Istok grupa B, pošto su savladale drugu ekipu RTB Bora sa 37-22, poluvreme 20-12. Za igračicu utakmice proglašena Ivana Ćirić, ona i Jelena Stojanović bile su najefikasnije sa po 8 golova, Mila Potić je postigla 6. U gostujućem timu najefikasnije bila Sara Radović sa 8 golova. U narednom kolu ženski rukometni klub Pirot gostuju Negotinu gde se sastaje sa ekipom Hajduk Veljka. U petom kolu prve ligi Istok grupa bez rukometaša omladinski rukometni klub Pirot je na gostovanju Aleksincu poražen od istoimene ekipe rezultatom 38-25, poluvreme 18-10. U našem timu najefikasniji je bio kapiten Cvetković sa 7 golova, Stepanović i Gogov postigli su po 6. Pobedom 2-0 protiv BSK u Bogovini u subotu, fudbaleri Tanasko Rajić osvojili su titulu jesenjeg prvaka Zone Istok. Osvojili su 36 bodova, koliko i drugoplasirani Hajduk Veljko iz Negotina, ali naš klub ima mnogo bolju gol razliku. Jedinstvo je juče u Pirotu igralo nerešeno 1-1 sa ekipom OFK 0-19 iz Zaječara, pa je prvi deo prvenstva završilo na 9. mestu sa 18 osvojenih bodova. Treći pirotski zonaš, fudbalski klub Senjak, je poražen u Pirotu 1-2 od Bora i posle prvog dela prvenstva na 11. mestu sa 16 osvojenih bodova. Pred sam kraj emisije servisne informacije iz gradske toplane obaveštavaju korisnike sistema daljinskog grejanja da će blagajna toplane u narednom periodu raditi od 9 do 17 sati radnim danima i od 8 do 13 sati subotom. Crveni krst Pirot i Zavod za transfuziju krvi iz Niša i ovog utorka organizuju još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Dobrovoljni davaoci mogu da daju krv sutra od 9 do 15 sati u prostorijama Crvenog krsta u Jevrejskoj ulici. Podsjećam vas da je večeras od 21 sat na programu emisija Sportsko srce. Autor i voditelj Borivoje Petrović, on vas redovno je obaveštavao svim sportskim temama. Čuvajte se, svako dobro, pa se vidimo sutra.